Ovdje sam na farmi Ivana Kostića, koji je ovdje, ovo je ekološka farma. Subota je negdje oko 12. Juče me Bane Sibinović, čovjek koji je jedan od pokretača Facebook stranice Johnny, inače čovjek koji, da tako kažem figurativno, gine za pse, pozvao i rekao mi da je pas otrovan. I evo me ovdje. Ovo je put za Prisjan. Ovo je Ivanova farma. Žalosno je što ovakve situacije samo dotiču posebnu grupu ljudi koja brine i voli pse kao ljude. Svi ostali to doživljavaju drugačije. Ovo je za Baneta sigurno velika tragedija, za Ivana, vlasnika ove farme, nešto drugo. Ovo je pas, čuvar, veliki, pogledajte kakva je to tragedija. Bane tu kao da je čovjek otrovan. Sad ćete da čujete. Ivane, da li je ovo moguće? Pa, izgleda da je moguće. Kad se ovo desilo? Pre 2 dana. Dolazila je policija na uviđaj. Tužilaštvo se oglušava prijave. 2 psa su mi ubijena, otrovana. U pitanju je neki izuzetno jak otrov. Ne znam koji. Ali generalno sve što dođe pored psa odmah crkava. Tu se vide tragovi od ovih muva, koje su isto mrtve tu pored njega. To je kao u blato što je bio bacan otrov. Bane, šta ti kažeš? Kad je dolazio iz komunalnog preduzeća ACA veterinar iz Dimitrovgrada. Isto je konstantovao vrlo jak otrov. Ovaj, koji za nepunih minut, dva ubija nažalost i ljude. Šta u ovom slučaju Ivan Kostić može da uradi? Pa... Ili šta je urađeno do sad? Naš zakon o dobrobiti životinja predviđa kaznu za tako zlostavljanje i ubijanje životinja do 3 godine. Ovdje ima više krivičnih dela, to je opet onaj plakat koji mi imamo, onaj transparent sa orkom, njihov pravni tim što je radio. Ima zazivanje opšte opasnosti, zagađivanje životne sredine. Ovdje je ekološka farma, otrov. To ne ide jedno s drugim, to ne ide nikako jedno. A ne li na ekološkoj farmi i ovako... Ove plastične boci, ovo je katastrofa. I ovaj, to je sve ukupno 5+5+3 godine maksimalnog zatvora. Službena, ovaj, po službenoj dužnosti to mora da goni policija i javno tužilaštvo. Bez podnošenja prijave gospodina. Uz mišljenje veterinara da je pas, da je smrt nastala trovanjem. To je dovoljno da oni već imaju službenu neku, da inicijalizujemo njihovu istragu i ako se ne zna ko je da jure, da gone NN lice, bar za početak. Već se osjeća? Osjeća se miris, da. Da. Sad je nadalje isto veliki problem. Šta raditi sa tim psom?
čovjek kako god da, kad nema podršku države, državnih organa i kad se radi mimo zakona, on ima sad problem. Ako ga ovdje ostavi, oni u prekršaju. Ako ga zakopa u zemlji, oni u prekršaju. Komunalac iz ovog higijena mislim da ne smiju da ga preuzmu i da nema da ga preuzmu, jer je on sa... jer je on otrovan. Znači, morala bi neka specijalna ekipa sa naročitom opremom da ga ukloni. I on mora da ide na... on ne sme pas, nikad nije otrovan, da se sahrani ovako i da se baci. On mora da ide, zoohigijena ga, kako ja znam, preuzima i on valjda ide negdje u Jagodinu, u spalionicu, neko nešto, to se radi, radi sprečavanja zaraze. Ja sam razgovarao i sa Natalijom Ponović i sa Marijom Radaković iz Vidak fondacije. Ti problemi su... Natalija je ovdje naša, ti problemi su tu, Marija je u Beogradu i tako dalje, u celoj Srbiji, to je isto u celoj Srbiji. Ivane, ako uradite nešto, vi ste u prekršaju. Tako je. Ako ne uradite... opet sam u prekršaju. Da. A i ovako i onako je u šteti i u stalnoj opasnosti da se to ponovi. Ovamo su muve nas počelo da juri. Ivane, šta sad vi dalje? Bane je rekao, prijavili ste policiju, policija je došla, tužilac nije. Oglušava se na prijavu, kaže da nema krivičnog dela i tu se priča završava. Naš je problem u tome što će policija da nas uputi da leš nosimo na VMA. Oni su toliko ubedljivi sa tom pričom da nemaju ni člana, ni stava, ni zakona, znači da to oni lupaju gluposti. Imamo li mi vozilo da vozimo psa? Ne. Negde van grada ne, ili... to je specijalna služba, to bi moralo da dođu ljudi sa adekvatnom opremom da ovaj pas... Zoohigijena može uginulog psa da pokupi, tu sam i ja pomagao kad treba ili javim ili tako dok pas ne počne da... i to se događa, kad je nastala smrt, obično. I to rade Igor i ovaj Milan i ja, na primjer, nekim rukavicama ako treba da im pomognem ili vidimo negde psa da ne bi pravili darmar. To može. Ali pas kad je otrovan, to je uklanjanje dokaza o zločinu. Ovo je zločin.